Novi Samsungom ultrazvučni aparat vredan je 6 miliona dinara. U Gradskoj upravi za zdravstvo veruju da će njegovom upotrebom značajno unaprediti ginekološke preglede, kao i prevenciju oboljenja. Isto tako za praćenje trudnoća i praćenje ploda. Savršen je, sve može da zapamti, može se preneti na CD, na USB, može se upoređivati rezultati, tako da je to jedan pravi i najmoderniji aparat. Novi Sad je ponosan i posebno Dom zdravlja što takav aparat posjeduje. Ovo je aparat najnovije generacije. Mesečno će u Domu zdravlja na Limanu na njemu moći da se uradi 600 pregleda. Ono što je značajno za ovaj aparat, ultrazvučni aparat, je to da kod njega postoji mogućnost komparacije svih nalaza, tako da celokupna trudnoća može da se prati i da se nalazi svaki put upoređuju i da se utvrđuju napreci, a takođe i da ukoliko postoji neko odstupanje od normale, da se blagovremeno reaguje. U procesu je nabavka 4D sonde, a u planu je nabavka još dva aparata. Jedan je ultrazvuk za potrebe dečje hirurgije, a drugi aparat za pregled abdomena i krvnih sudova vrata.